Dobroveče, pratite informativnu emisiju Kroz grad. Moje ime je Marijana Vojnić-Rogić, a ovo su događaji koji su obeležili dan. Počeli radovi prve faze izgradnje centralnog magistralnog vodovoda. Pokrajinski fond za razvoj poljoprivrede odobrio 71 kredit za nabavku sistema za navodnjavanje. U Kancelariji za mlade u toku su pripreme za festival Omladina. Neradni dani za Vaskrs od 10. do 13. aprila saopštilo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Danas je održana 7. redovna sednica Skupštine regionalne privredne komore. Glavna tema današnje skupštine bila su privredna kretanja za 2014. godinu sa posebnim akcentom na naš region. Iako su primetna izvesna poboljšanja u ovoj godini, odnosno indicije da će u ovoj godini pad bruto domaćeg proizvoda biti povoljniji nego što je predvideo MMF, ne sme se zaboraviti recesija koja je obeležila 2014. godinu kada je u sva četiri kvartala zabeležen pad bruto domaćeg proizvoda i to od 1,8%. Prema rezultatima za prva dva mjeseca u ovoj godini industrijska proizvodnja na nivou države je zabeležila pad od 3% u odnosu na prošlu godinu, ali je na nivou regiona situacija bolja i u prva dva mjeseca zabeležen je rast industrijske proizvodnje od čak 9,7%. Što je zaista jedan primjeren rast obzirom i na vrijeme i sve ono što se dešava u privredi. E sada, ako posmatramo situaciju sa stanovišta globalne politike, vi ste verovatno čuli i svedoci ste toga, da Srbija za tri mjeseca ima solidne finansijske rezultate, odnosno ima značajne podatke vezane za smanjenje deficita, čak 2,5 puta je niži, naplata javnih prihoda je za neki 7 milijardi veća. I sad ako stavimo u odnos te podatke, koji su jako dobri, i podatke da mi imamo pad industrijske proizvodnje u Srbiji, onda se izvlači jedan zaključak da mi imamo dosta velikih rezervi, znači da je do sada trebalo isto to raditi što se radilo ovih zadnjih mjeseci, znači malo pritisnuti ove koji se na sivom tržištu, one koje ne plaćaju poreze, zatim javna preduzeća i tako dalje, i onda ta sredstva možda čak i usmeriti u privredu, pa da privreda bude ta koja će puniti budžet kroz poreze, doprinose i razne druge fiskalne obaveze. Na Skupštini se moglo i čuti da je privredu neophodno rasteretiti. To znači da se proširi baza oni koji će plaćati, kako bi se smanjilo onima koji već plaćaju, a sa druge strane da imamo primjereni način finansiranja. Taj primjereni način finansiranja je vezan za finansiranje institucija koje se bave sa tim, a to su banke. Znači, mi moramo raditi na tome da imamo banke koje treba da finansiraju srpsku privredu i sa druge strane da državni podsticaji budu nešto što će poboljšati sve ono što je bitno u ovoj godini, a to je popravljanje privrednog ambijenta i mogućnosti da što bolje i što kvalitetnije investiramo u privredu. Na jučerašnjoj 71. sednici Gradskog veća doneta su između ostalog odluke o pristupanju grada realizaciji projekta izgradnje vodovodne mreže u ulicama Franje Sudarevića, Jaše Ignjatovića i Porečke u mesnoj zajednici Ker, te o pristupanju realizaciji projekta izgradnje kanalizacionih mreža u ulici Luke Mardešića u mesnoj zajednici Palić, u ulici Hajduk Stanka u mesnoj zajednici Željezničko naselje, u ulici Severna u mesnoj zajednici Mali Radanovac i u ulici Slavonska u mesnoj zajednici Novi Grad. A pre tri dana su počeli radovi prve faze izgradnje centralnog magistralnog vodovoda, kapitalne investicije koja se realizuje na osnovu ugovora o zajmu između grada i Evropske banke za obnovu i razvoj. Prva faza obuhvata deo od bazena u Dudovoj šumi, ulice Nikole Demonje, Grabovačke i Sep Ferenca do početka aleje Maršala Tita. Trenutno se izvode radovi na snižavanju nivoa podzemnih voda i pripremni radovi na formiranju prvog čvora za povezivanje sa postojećom mrežom, zbog čega će u narednim danima doći do privremenog obustavljanja vodosnabdevanja i potpunog ili delimičnog zatvaranja saobraćaja u navedenim ulicama, o čemu će javnost blagovremeno biti obaveštena. Kako je saopšteno iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, radovi bi trebalo da budu završeni do 27. maja. Cilj izgradnje ovog magistralnog vodovoda je obezbeđenje dovoljnih količina kvalitetne pitke vode za sve korisnike u gradu.
U okviru prolećne kreditne linije za nabavku novih sistema i opreme za navodnjavanje, Pokrajinski fond za razvoj poljoprivrede odobrio je 71 kredit, čija je ukupna vrednost 93 miliona dinara. Korisnicima kojima je odobren kredit po ovom konkursu, ugovor je uručio direktor fonda Jožef Sabo. Krediti su odobreni pod veoma povoljnim uslovima sa kamatnom stopom od 1% na godišnjem nivou. Za nabavku opreme u vrednosti do 5.000 evra odobreni su krediti sa grejs periodom od 9 meseci i rokom otplate 24 meseca, dok je kod nabavke opreme čija vrednost iznosi od 5 do 15.000 evra rok otplate kredita 30 meseci sa grejs periodom od 12 meseci. Direktor Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede Jožef Sabo istakao je da su do sada realizovana 22 kreditna ciklusa za nabavku novih sistema i opreme za navodnjavanje, te da je odobreno preko 1200 kredita poljoprivrednicima širom Vojvodine. Sabo je najavio da će uskoro biti potpisani ugovori sa korisnicima koji su dobili kredite za nabavku novih staklenika i plastenika i opreme u njima, zatim novih protivgradnih mreža u višegodišnjim zasadima voća i vinograda, te za nabavku kvalitetne teladi za tov. Zamenik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Branislav Knežević podsjetio je da je vojvođanski poljoprivrednicima na raspolaganju imaju i konkurs pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke opreme za navodnjavanje i izgradnju eksploatacionih bunara. Za ovaj konkurs opredeljeno je ukupno 270 miliona dinara, a poljoprivrednici koji dobiju bespovratna sredstva dužni su da refundiraju 30 do 50% od vrednosti investicije. Skupština Vojvodine usvojila je juče odluku o polaganju prijemnog ispita za upis na visokoškolsku ustanovu na jezicima nacionalnih manjina, odnosno nacionalnih zajednica. U obrazloženju je navedeno da je tom odlukom propisana dužnost visokoškolskih ustanova u pokrajini da kandidatima omogući polaganje prijemnog ispita na jeziku nacionalne manjine, pod uslovom da je to jedan od jezika na kojem se na teritoriji Vojvodine izvodi redovna srednjoškolska nastava. U Kancelariji za mlade u toku su pripreme za predstojeći festival Omladina. Novine ove godine su lokacija održavanja, pa će takmičarski i ravijalni deo festivala biti održani ovoga puta na otvorenom, tačnije na stadionu malih sportova, a imajući u vidu da se festival Omladina godinama unazad organizovao u decembru, organizatori su odlučili da isti organizuju upravo u onom periodu godine kada je on inače organizovan u proleće. Pored zvučnih bendova Party Breakers i Repetitor koji će nastupiti u revijalnom delu programa, ovogodišnji festival Omladina, pored muzičkog programa, pratići program koji će biti sačinjen od niza kulturnih dešavanja na nekoliko lokacija u gradu. Također očekuje se i veliki broj gostujućih bendova iz Rusije, SAD-a i Austrije. Razlika od prošlih godina u odnosu na ovu godinu je ta što potpuno mladi ljudi, kako da kažem, organizuju festival. Da ne bude zabune, pored Dejane i mene, tu su još i Damir Tahiri, koji je predstavnik Studija 11, i Dario Kostić, koji vodi uspešno svoju agenciju Hard Booking, koja se bavi organizovanjem koncertnih aktivnosti. Tako da je to praktično razlika u odnosu na prošlogodišnje, tako da kažem, Omladine. Gabriel Angel i njegova ekipa će i dalje da se trude oko večeri nostalgije i raznih ostalih projekata, a Kancelarija za mlade sa svojim saradnicima po prvi put organizuje, tako da kažem, festival u sopstvenoj produkciji. Organizacija ovogodišnjeg festivala Omladina pripala je Kancelariji za mlade Subotice, koja je od svog osnivanja 2013. godine aktivno bila uključena u realizaciju prethodnih festivala, organizujući prateće programe. Jedan od ciljeva kojim se Kancelarija vodi jeste uključivanje mladih u kulturni život grada, afirmisanje različitih kulturnih vrednosti, sagledavanje problema mladih i njihovo rešavanje, kao i organizovanje društvenog života mladih. Mi smo odlučili da oko sebe, znači oko kancelare, okupimo jedan tim mladih i stručnih ljudi, pre svega kada je muzika u pitanju, tako da ja lično sam vrlo zadovoljna i sa timom i kako do sada teku pripreme. Mislim da jeste izazov,
ali mi naravno volimo izazove, tako da se ne bojimo njih i verujemo da će ovaj festival biti jako dobar, s obzirom da smo uradili te neke dve velike izmene, a to jeste svakako pomeranje datuma i to što će ovaj ceo festival da se realizuje na otvorenom prostoru, dakle na stadionu malih sportova 30. maja, tako da to su onako neke dve takođe velike promjene. Mislim da to do sada u razgovoru sa ljudima i sa mladima, mislim da oni to vrlo onako prihvataju pozitivno kao promjenu. Ove godine u takmičarskom programu nastupit će 8 bendova koji će se predstaviti sa po dve pesme. Konkurs za sve koji žele da se prijave na festival otvoren je do 10. maja, a sve informacije o načinu prijave mogu se naći na zvaničnom sajtu festivala www.festivalomladina.org. Da Omladina i dalje važi za festival sa kredibilitetom pokazuje veliki broj prijava koje svakodnevno pristižu. U Gradskoj biblioteci od novembra prošle godine postoji književni klub Urlik koji okuplja ljubitelje književnosti, a formiran je u saradnji Gradske biblioteke i Kancelarije za mlade. Cilj okupljanja članova je razgovor, razmena iskustava i utisaka o pojedinim književnim naslovima. Prema rečima Sanje Vasić iz Gradske biblioteke, Subotičani su pokazali veliko interesovanje za ovim načinom okupljanja, u okviru kojeg mogu i da čuju zanimljive priče o knjigama, a imajući u vidu da je grupa šarenolika, to doprinosi kvalitetu samog književnog kluba kroz razgovore i priče o različitim žanrovima književnosti. Sastanci se održavaju svakog trećeg četvrtka u mesecu, gde se vode razgovori o knjizi i bira se naslov književnog dela o kojem će se pričati na narednom sastanku. Književni klub trenutno broji 20 članova, a svi zainteresovani mogu se prijaviti lično u biblioteci ili putem e-maila književniklub.urlik@gmail.com. Ono što je interesantno je da je vrlo šarenoliko grupa i to samo doprinosi, da kažem, kvalitetu samog književnog kluba, jer kada imate različite, dakle, ljude sa različitim afinitetima, to vas samo obogaćuje, dakle, u grupi ste koja vas podržava da pročitate i žanr koji možda vi naprosto niste do sada čitali ili vam nije legao kada ste ga čitali, ovaj put dobijete, ajde da kažem, neki mali uvid, malo ispričaju o knjizi i zašto mi se da je dobra, te vas na taj način i zainteresuju da pročitate i dakle uđete u neki novi žanr i to vam se svidi ili ne, ali tu ste da diskutujete sa zanimljivim ljudima. Ona, samo da kažem, eto, su građanima ako žele da se prijavi, da to mogu da urade putem maila književniklub.urlik@gmail.com. Ako im je ovo jako komplikovano, svakako mogu doći u biblioteku i mi ćemo ih uputiti ovaj, na pravu adresu. Dakle, potrebno je da navedu svoje ime i prezime, godin starosti, zanimanje i možda neku rečenicu zašto žele da učestvuju u književnom klubu. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja saopštilo je da će neradni dani za Vaskrs biti od petka 10. aprila do ponedeljka 13. aprila. Prema Zakonu o državnim i drugim praznicima u Srbiji, Vaskrs je verski praznik koji se praznuje od Velikog petka do drugog dana Vaskrsa, podsjeća se u saopštenju ministarstva. Nijedna ambulanta u gradu i van grada od sutra do utorka neće raditi. Dežurstvo će biti organizovano u službi za hitnu medicinsku pomoć i u zdravstvenim stanicama Bajmok i Čantavir. Dečiji dispanzer će dežurati od 8 do 20 časova, nakon čega će se mali pacijenti do ponoći primati u službi za hitne medicinske pomoći, a zubna poliklinika će dežurati od 7 do 13 časova. Od utorka 14. aprila ambulanta u Đurđinu će ponedeljkom, sredom i petkom raditi od 7 do 14 časova, a utorkom i četvrtkom od 13 do 20 časova. Ambulanta u Starom Žedniku će primati pacijente ponedeljkom i četvrtkom od 13 do 20 časova, utorkom i sredom od 7 do 14, dok će se petkom raspored menjati. Od sutra do utorka apoteka u gradskoj kući dežuraće non-stop. Sutra će raditi i ogranak u Čantaviru i to od 7.30 do 13 časova, a u subotu, pored ogranka u Čantaviru i ogranci na Paliću, Bajmoku i kod sinagoge od 8 do 12 časova.
Sutra i u subotu svi objekti trgoprometa će raditi po redovnom radnom vremenu, a u nedelju će skraćeno radno vreme do 14 časova važiti za objekte na Bajskom putu bez broja i u ulici Petra Popovića AG1, dok ostali objekti neće raditi. U ponedeljak će do 14 časova raditi pomenuti objekti na Bajskom putu i u Petra Popovića AG, a ostali objekti će raditi po redovnom radnom vremenu. Maxi sutra radi do 18 časova, u subotu i ponedeljak redovno, a u nedelju će biti zatvoren. Rodić samo u nedelju neće raditi, ostalim danima praznika će raditi uobičajeno. Mlečna pijaca, prozivka Zelenac, Teslino naselje i Kvantaška pijaca sutra u nedelju i ponedeljak radit će od 5.30 do 13 časova. U subotu radno vreme će biti od 5.30 do 17 časova. Sve linije Subotica Transa u gradskom, prigradskom i međumesnom saobraćaju će od sutra do ponedeljka saobraćati po nedeljnom redu vožnje. Linija Subotica Beograd neće saobraćati za vreme trajanja uskršnjih praznika. Linija Subotica Novi Sad sa vremenom polaska u 11.45 iz Subotice i vremenom povratka u 20 časova iz Novog Sada, kao i međunarodna linija Subotica Segedin saobraćaće i za vreme trajanja praznika. Javno-komunalno preduzeće Parking će sutra i u subotu naplatu i kontrolu parkiranja vršiti na Buvljaku u trećoj zoni i na zatvorenom parkingu kod Mlečne pijace. U ostalim zonama neće biti naplate i kontrole od sutra do ponedeljka. Reklamacije i blagajna preduzeća neće raditi tokom praznika. Pošte sutra i u ponedeljak neće raditi, osim pošte u Megarodiću, koja će raditi sutra u subotu i ponedeljak od 8 do 20.30, dok će u nedelju biti zatvorena. Pošte na graničnim prelazima će raditi non-stop. Javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo sutra neće odvoziti smeće iz domaćinstava, osim iz bajmoka sa leve strane. U ponedeljak ova usluga će se vršiti prema uobičajenom rasporedu. Sutra će biti zatvorena i gradska deponija. Da pogledamo vesti iz sporta. Odbojkaši Cenis Spartaka sutra od 19 časova dočekuju ekipu Crvene zvezde u prvoj utakmici polufinala Vinne Štediše lige. Plasman u samu završnicu državnog šampionata odbojkašice su obezbedile pre mjesec dana pobedom nad Dinamom iz Pančeva, a u međuvremenu formu su održavale treninzima i pripremnim utakmicama. Na neki način smo bili spremni na tu pauzu, tako da smo nakon posljednje utakmice četvrtfinala protiv Dinama dali je tri dana slobodno i onda smo krenuli u pripremu za ovo što nas u petak očekuje. Da ne bi to bilo samo treniranje i da bi održali neku takmičarsku formu, mi smo umeđu vremenu odigrali četiri trening utakmice u nekom ritmu, koji to su ove zadnje dve nedelje, u nekom ritmu približnom onome što nas očekuje u polufinalu. Tako da smo igrali u Zrenjaninu protiv sada već novog superligaša, tada još nisu bili superligaši. Igrali smo ovde sa Bekešavom, pa smo igrali u Pazovi sa Jedinstvom, jer oni igraju drugo polufinale, i igrali smo sada pre dva dana ponovo sa Bekešavom ovde. Stari rival, novi dvoboj. Dueli plavih golubica i beogradskih crveno-belih posljednjih godina privlače najviše pažnje sportske javnosti, jer su ove dve ekipe odlučivale o konačnom poretku. Izabranice trenera Galeševa odlično poznaju svog protivnika, u čijim redovima nastupaju i nekadašnje vedete niz Spartaka, Trnić i Helić. Mi smo i ove godine i u Beogradu i ovdje u Subotici igrali u pet setova ova meča. Već godinama se u završnici prvenstva sreću i takmiče Zvezda i Spartak, i ne vidim šta se to tako promenulo da ne bi slično bilo i u budući. E sad, prva utakmica je veoma važna i za nas i za njih, mada i naša pobjeda u prvoj utakmici nam samo ostavlja iste šanse, jer ako kažemo da imamo pola-pola šanse u ovom polufinalu, mi sa tom pobedom treba iz naredne, eventualno četiri, da dobijemo dve. To je opet 50%, opet pola-pola. Jedino što se porazom eventualnim Zvezde ovde u prvoj utakmici, Zvezdine šanse umanjuju, jer ona od naredne četiri mora da dobije tri. Tako da tu će svaka utakmica da potpuno menja sliku o odnosu i o šansama.
pa mi ćemo probati da uvek uzimamo onaj deo tih šansi koji je povoljniji za nas. Sledi vremenska prognoza. Sutra će biti sunčano i toplije nego danas. Duvaće slab južni vetar. Pritisak će biti znatno iznad normale. Minimalna temperatura 5, maksimalna dnevna do 18 stepeni. Biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj na hronične bolesnike, ali se osobama sa srčanim tegobama savetuje izvesna opreznost. Mogući su problemi sa snom i glavobolja kao meteoropatske reakcije. Za kraj, vesti dana. Počeli radovi prve faze izgradnje centralnog magistralnog vodovoda. Pokrajinski fond za razvoj poljoprivrede odobrio 71 kredit za nabavku sistema za navodnjavanje. U Kancelariji za mlade u toku su pripreme za festival Omladina. Neradni dani za Vaskrs od 10. do 13. aprila saopštilo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Bila je ovo Šetnja kroz grad. Ostanite uz program City Radija i televizije. Prijatno veče.